U prostorijama Planinarskog društva Vrbica u Velikoj Plani održan je sastanak na kome su predstavljene aktivnosti ovog društva u 2008. godini, kao i promocija novog časopisa pod nazivom Planinarsko radovanje. Uoči nove godine imali smo par zanimljivih akcija. Jedna veća grupa planinara je u organizaciji Planinarskog kluba Jasenica iz Smederevske Palanke bila na Rajcu, gde je bio uspon na sam vrh Rajca i što je značajnije tom prilikom je organizovano neko druženje sa planinarima iz Smederevske Palanke. Dobili smo zahvalnicu za uspešnu saradnju tokom 2006. i 2007. godine. Nakon toga dva naša planinara, Dobrica Davović i Dejan Đorđević, su bili na Vihrenu, 2915 metara, treći vrh Balkanskog poluostrva. Umeđu vremenu u planinarskom društvu pripremamo izdavanje prvog godišnjaka, znači lista časopisa Planinarskog društva Vrbica, koji će se zvati Planinarsko radovanje. Očekujemo da će taj posao biti završen do kraja januara i nakon toga otvaranje web prezentacije na internetu Planinarskog društva, čime ćemo omogućiti i našim članovima i drugim zainteresovanima da se bolje upoznaju i aktivnije uključe u rad našeg društva. Tokom proleća normalno imat ćemo značajne pripreme na održavanju naše planinarske staze na Radovanjskim brdima. Krajem aprila meseca je već tradicionalna akcija Karađorđevim stopama, koja je ove godine ušla u kalendar tradicionalnih akcija Planinarskog saveza Srbije i očekujemo i već imamo i najave većeg broja planinarskih društava iz Srbije da će uzeti učešće na toj akciji i tu nas čekaju ovako malo ozbiljnije aktivnosti. U našem regionu se četvrtak ujutro očekuje na oblačenje, tokom dana oblačno i toplo vreme. Duvaće umeren jugoistočni vetar, jutarnja temperatura 5, maksimalna dnevna 11 stepeni.